Učenica Novopazarske gimnazije Emilija Đokanović osvojila je 3. mesto na Internacionalnoj geografskoj olimpijadi koja je organizovana u Beogradu. Ovo nije jedina nagrada koju Emilija ima, jer je, kako kaže, zasigurno jedna od najdražih. Nosilac je Vukove diplome te Brucoš fakulteta organizacionih nauka u Beogradu. Iako ova mlada i talentovana novopazarska gimnazijalka odavno postiže zapažene rezultate, i to ne samo iz oblasti geografije, jer je tokom dosadašnjeg školovanja osvojila preko 30 nagrada na takmičenjima iz matematike, srpskog jezika, književnosti, fizike, istorije i biologije, i dalje je skromna, pa ističe da je takmičenje bilo izuzetno teško. Ja sam prva iz našeg tima, to je tima Srbije, koja je posle nekoliko godina uzela medalju, tako da je ovo druga medalja koju je uopšte naša zemlja dobila tokom učestvovanja na ovom takmičenju. Pa bilo je vrlo lepo, zato što sam imala priliku da upoznam ljude iz 41 zemlje širom sveta. Bilo je dosta druženja, naravno, pored takmičenja, tako da su ovi utisci samo lepi i veseli. Ovo je, kažem, najteža olimpijada do sada. Emilija Đokanović je prošle godine predstavljala Srbiju na Svjetskoj geografskoj olimpijadi, koja se održavala u prestonici Kine, Pekingu, gdje je također ostvarila zapažene rezultate.